Interventna sredstva u iznosu od ukupno 30.000 maraka biće doznačena Crvenom krstu grada Bihaća kako bi se ubrzao proces na pripremi lokacije Vuča gdje će biti smješten budući kamp za migrante. Tako je odlučeno na današnjoj sjednici vlade Unsko-sanskog kantona. Sa mnom je sekretar Crvenog krsta grada Bihaća, gospodin Selam Midžić. Gospodine Midžić, recite nam kada bi trebalo početi postavljanje šatora na lokaciji Vuča? Pa ništa, evo, dogovor sa gradonačelnikom, njegovim odobrenjem, Crni križ grada Bihaća će sutra krenuti sa postavljanjem privremenog kampa za migrante na lokaciji Vučjak. Znači, ponavlja nam se 2018. godina, kada smo krenuli sa Borićima, evo, uključeni smo sad ponovo u drugi kamp koji trebamo organizirati, pa ćemo vidjeti normalno zajedno sa institucijama gradske uprave i svim firma koje će biti dio toga. Koliko bi trebao trajati taj proces? Pa pazite, što se tiče Crnog križa grada Bihaća, mi ćemo raditi na montaži šatora i opsluživanju migranata u narednom periodu. Znači, kad se taj jedan dio zaokruži kampa koji može u datom momentu početi sa prihvatom migranata, tada ćemo uključiti i prehranu i podjelu i odjeće i higijenskih potrepština, tako da s tim onda i krenuo taj funkcionisanje tog kampa na toj lokaciji. Rečeno je da će odmah nakon što se pripremi kamp bude spreman za prihvat migranata krenuti i premještanje migranata ovdje iz prostora ispred Bire. Da li će tamo biti smješteni još neki drugi migranti i koliki je kapacitet? Pa na onoj lokaciji za sada ja mislim da trenutno se može smjestiti neki 400, dok se normalan nastavak uređenja drugog dijela kampa će na sve nastaviti u samom toku, jel, prihvata. Iz delegacije Evropske unije upozoravali su da, pored toga što je uz granicu sa Hrvatskom, prostor Vučjaka ne zadovoljava potrebi zbog drugih karakteristika, zato što je tamo bila deponija nekada. Evo, kako ćete uspjeti pripremiti taj teren? Đački dom prošle godine nije bio uslovan po nikakvim standardima ni za Evropsku uniju, ni i čekalo se veoma dugo da migranti borave na tom prostoru, da bi se negdje krajem godine ipak prihvatila ta lokacija kao nešto što je osnov za početak. Hvala vam puno na izvanom vremenu. Evo, ja ću za kraj još reći da su kantonalne vlasti napomenule da moraju nastaviti ovaj proces bez obzira na upozorenja, jer su, kako su rekli, prinuđeni na to, nemaju drugog izbora. Priliv migranata je svakodnevan, a postojeći kapaciteti za prihvat migranata odavno prebukirani. Toliko u ovom javljanju studija.